To na takav način ne bih se niti mogao složiti da ne postoje politike koje to pokušavaju popraviti, upravo suprotno, i kroz Ministarstvo unutarnjih poslova, kroz Ministarstvo rada. Radi se puno, pokušava se napraviti još više. Jasno je da je to nešto, kada usporedimo podatke o recimo izdanom broju radnih dozvola 2017. godine, kada se radilo o broju od manje od 20.000, čini mi se. Danas, gdje imamo podatke koji se približuju praktički 200.000 stranih radnika ili dozvola, koji ćemo vjerojatno sljedeće godine i doseći, da se radi o jednoj dinamici koja je brza i da se treba napraviti još više što se tiče pitanja integracija, ali, kažem, ponavljam, to nije nešto što se događa preko noći i ovi neki od elemenata koje spomenjete nemaju praktički puno veze sa državnim ili administrativnim postupanjem, nego imaju veze sa društvom. Loše smo društvo. Ne bih niti to rekao, mislim da smo dokazali više puta da smo solidarni, da imamo veliko srce i 90-ih kada smo zbrinjavali preko pola milijuna izbjeglica, prognanika, da danas i nakon rata, početka rata u Ukrajini, zbrinjavamo 20.000 ukrajinskih ljudi, da je na teritoriju Europske unije 4 milijuna ukrajinskih državljana i zbog toga mislim da trebamo odbaciti bilo kakve te pokušaje napada koji bi, da, sa jeftinim emotivnim ucjenama pokušale zapravo onemogućiti uvođenje reda u područje koje je vrlo važno, koje je važno europskim građanima i oko kojeg moramo postići konsenzus.